Poštovani gledalci, televizija Arena Sport, dobar vam dan, dobrodošli slikom u Laktaše, u košarkašku dvoranu u predgrađu Banja Luke, gde će uskoro početi prijateljska utakmica reprezentacija Srbije i Ukrajine. Meč koji se igra u okviru priprema za kvalifikacije za evropski šampionat 2013. godine, drugi međusobni susret Srbije i Ukrajine u okviru tih priprema, pri čemu je prva utakmica koja je odigrana juče u Beogradu bila zatvorenog tipa, a reprezentacija Srbije zabeležila ubedljivu pobedu. 84-65 izabranici Dušana Ivkovića su odigrali vrlo kvalitetan meč i relativno lako savladali rivale iz Ukrajine, bez obzira što na toj utakmici Dušan Ivković nije računao ni na Miloša Teodosića, ni na Duška Savanovića, njih dvojica su tu utakmicu odmarali. Sa reprezentacijom je tu i kapiten Krstić, ali on ima problema sa povredom. Evo i ukrajinske reprezentacije, dakle na ovoj utakmici neće biti Tepića, Rašića, Ercega i Krstića. Evo i stručnog štaba košarkaške reprezentacije Srbije, evo i predstavljanja ukrajinskog nacionalnog tima. Tu su igrači koji će pokušati da izbore plasman na Eurobasket 2013. godine. Dvorana u Laktašima ispunjena do poslednjeg mesta. Evo Stevena Barta, Amerikanca sa ukrajinskim pasošem, na klupi ukrajinske reprezentacije sedi Mike Fratello, čovek koji je imao zaista sjajnu trenersku karijeru, godinama je radio u NBA ligi, radio sa ekipom Atlanta Hawks, sa Cleveland Cavaliersima, sa Memphis Grizzliesima i Mike Fratello je zaista izuzetno poznato i cenjeno ime u svetu košarke. Evo Mike Fratella koji u ovim momentima nagrađen i aplauzom od strane publike okupljene u dvorani u Laktašima. Reprezentaciju Srbije će u današnju utakmicu povesti kapiten sa brojem 10, Duško Savanović. Duško Savanović, kapiten reprezentacije u odsustvu Nenada Krstića. Miloš Teodosić u sastavu reprezentacije Srbije na poziciji playmakera, gde Srbija zaista ima puno problema zbog brojnih povreda. Tom spisku povređenih igrača priključio se i Aleksandar Rašić. Dakle, tu su Paunić, Nemanja Bjelica, Mile Ilić, Marko Kešelj, Danilo Andžušić, Milan Mačvan, zatim Dejan Musli, Nemanja Nedović, Vladimir Štimac i Vladimir Lučić. Evo i kako to izgleda po brojevima. Vidite, dole su Teodosić i Duško Savanović, brojevi 4 i 10. Evo Dušana Ivkovića, selektora košarkaške reprezentacije Srbije, najuspešnijeg košarkaškog trenera u Evropi u prošloj sezoni sa ekipom Olimpijakosa. Napravio je veliko iznenađenje osvajanjem titule prvaka Evrope. Jovanić, Šobot, Petković će biti sudija ove utakmice. Čuli ste i od oficijalnog spikera način na koji je predstavljen Dušan Ivković. I dalje ovacije čoveku koji je, od kako se ponovo prihvatio posla selektora reprezentacije, 2009. godine osvojio srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu, 2010. igrao polufinale svetskog prvenstva, 2011. Evropsko prvenstvo, osmo mesto, što je koštalo Srbiju plasmana, barem u kvalifikacije za olimpijski turnir u Londonu. Slušamo nacionalne himne. Наші вороженьки
Čuli ste i nacionalne himne Ukrajine i Srbije, sve je spremno za početak ove prijateljske utakmice u sklopu priprema za početak kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Evo Dušana Ivkovića i Majka Fratela, reprezentacija Srbije će se na tim kvalifikacijama takmičiti u grupi A zajedno sa selekcijama Islanda, Crne Gore, Izraela, Estonije i Slovačke. Prvu utakmicu Srbija će odigrati 14. avgusta protiv reprezentacije Islanda. Ukrajinci će se takmičiti u grupi C zajedno sa Hrvatskom, Austrijom, Kiprom i Mađarskom. Sistem kvalifikacije je takav da će plasman na evropsko prvenstvo izboriti po dve prvoplasirane reprezentacije iz svake grupe, a pritom će i četiri najuspešnije trećeplasirane reprezentacije iz šest kvalifikacijonih grupa takođe vizirati pasoš za plasman na evropski šampionat koji se igra u Sloveniji. Osam reprezentacija je već sigurno za taj Eurobasket, pored selekcije domaćina Slovenije. Tu su i aktualni evropski šampioni Španci, zatim reprezentacija Francuske, Rusije, Litvanije, Grčke, Velike Britanije i Makedonije. Ukrajinci, reprezentacija koja je učestvovala na poslednjem evropskom šampionatu, zauzeli su 17. mesto. Reprezentativci Ukrajine generalno nikada nisu bili bolje plasirani od osamostaljenja ove države na prvenstvima Evrope, bolje od 13. mesta. 13. mesto su zauzeli 1997. godine na evropskom prvenstvu u Španiji i 2005. godine kada je evropski šampionat igran u Srbiji, odnosno tada u Srbiji i Crnoj Gori. Reprezentacija Srbije kroz ove pripreme je opterećena zaista brojnim povredama. Dosta toga ometa rad reprezentacije koju vodi Dušan Ivković, naročito
deficitarne pozicije usled velikog broja povreda, ali i nepojavljivanja nekih igrača su pozicija playmakera i pozicija centra, pa su neki igrači naknadno pozivani u reprezentaciju pre ovog puta u Bosnu i Hercegovinu. Evo Dejana Bodiroge, legende košarke sa ovih prostora, koji je aplauzom pozdravljen od strane okupljene publike u Laktašima. Pre ovog puta u Banja Luku reprezentacija Srbije je, odnosno Dušan Ivković je smanjio broj igrača na koje računa za nastavak priprema, tako da sa timom nisu krenuli Dragan Labović i Nemanja Jaramaz. Ukupno 16 igrača trenutno na raspolaganju ima Dušan Ivković, s tim da su trenutno van stroja Aleksandar Rašić i Nenad Krstić. Posle ove utakmice u Laktašima protiv selekcije Ukrajine, Srbija odlazi u Rogašku Slatinu, gde će ostati do 1. avgusta, kada putuje na turnir u Ljubljanu, gde će igrati sa Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom i Slovenijom. Rekao sam već, 14. avgusta počinju te kvalifikacije za evropski šampionat. Nadamo se do tada nešto povoljnijem zdravstvenom biltenu reprezentacije Srbije, koju će ovu utakmicu početi u startnoj postavi sa Milošem Teodosićem na poziciji playmakera. Tu je još Ivan Paunić, tu je Nemanja Bjelica, tu je Vladimir Štimac, koji je u Turskoj imao zaista fantastičnu sezonu i on je jedan od igrača koji su naknadno priključeni reprezentaciji. I u petorci počinje i kapiten Savanović. Vjačeslav Kravcov, bez ikakve sumnje, najpoznatije ime, najzvučnije ime u ovoj ukrajinskoj reprezentaciji, 211 cm visoki centar, koji će karijeru sledeće sezone nastaviti u NBA ligi, biće član Detroit Pistonsa. Nije uspeo do ove lopte da dođe Dmitri Zabirčenko, prvi posed na ovom meču za reprezentaciju Srbije, Teodosić pa Paunić. Akcija je za Miloša Teodosića, koji je izašao iz uzastopnih blokova. 2-2 na strani sa Štimcem. Ne stiže lopta do centra reprezentacije Srbije. Velika borba. Biće mrtva lopta, strelica za zapisničkim stolom. I trebalo da favorizuje reprezentaciju Srbije. Tako je. U borbi za loptu našli su se pustozvonovi Štimac. Ne, ipak će biti lopta za Ukrajince. Nisam siguran da bi to tako i trebalo da bude, pošto je prvi posad lopte ipak bio za Ukrajinu. Ukrajinci su dobili to podbacivanje, pa je nagazio aut liniju upravo ovaj momak koga vidite u kadru, Dmitri Zabirčenko. Ali u svakom slučaju to i nije od neke krucijalne važnosti i značaja u ovom trenutku. Ovo je pre svega pripremna utakmica koja bi trebalo da pokaže Dušanu Ivkoviću u kakvom stanju se trenutno nalazi njegova ekipa. Ovo je ukupno četvrta prijateljska utakmica za reprezentaciju Srbije u ovom pripremnom periodu. Dve utakmice sa Letonijom, dve sigurne pobede. Ovo je drugi meč sa reprezentacijom Ukrajine. Onaj koji je odigran u Pioniru je bio zatvorenog tipa. Prvi nerealizovani napad za reprezentaciju Ukrajine. Teodosić, član ekipe moskovskog CSKA, Savanović, zaustavljena igra. Imaće problema tamo pustozvonov da sačuva Nemanju Bjelicu. Nemanja Bjelica, koji je imao odličnu završnicu sezone u ekipi KHL Laboral. KHL je odigrala pet utakmica sa ekipom Reala u polufinalu i na kraju ipak doživela poraz. 3-2 u seriji, Bjelica je bio jedan od zapaženijih. Savanović pa Teodosić. Blok Štimca, ništa od ove igre 2-2. Nemanja Bjelica iz finte šuta, dobro popunjavaju reket Ukrajinci za 3. Miloš Teodosić i dalje nema koša na ovoj utakmici. Nadam se da ćemo dobiti uskoro i neku grafičku obradu. Ako ništa drugo, onda zbog vremena. Teodosić, sjajna kretnja Nemanje Bjelice, asistencija broj 1 za Miloša Teodosića i prvi poeni na ovoj utakmici. U listu strelaca se upisuje Nemanja Bjelica, 2-0, vodi Srbija.
Steven Bart. Jedno loše dodavanje Krapcova. 3-2 situacija. Paunić je u korneru gde je dobio loptu na šutu za 3 poena. Asistencija Savanović, 3 poena Ivana Paunića. Srbija vodi 5-0. Paunić koji je prošle sezone igrao u italijanskom šampionatu u ekipi Bolonje. Štimac nije uspeo da sačuva Vjačeslava Kravcova, kao što sam rekao, novog igrača Detroita. A Štimac je, kažem, u Turskoj imao zaista fantastičnu sezonu. Nekadašnji košarkaš Crvene zvezde. Tim kvalitetnim partijama u turskom šampionatu zaslužio je poziv Dušana Ivkovića u nacionalni tim. Za Pirčenko. Ne može lopta na Krapcova, dobro odbrano igra Štimac na niskom postu. Opet Ukrajinci imaju velikih problema na agresivnu odbranu reprezentacije Srbije i pomalo srećno su Ukrajinci došli do prvih poena. Pustozvonov je poentirao. Nema poena Štimca. Nema promene rezultata, 5-2 za reprezentaciju Srbije. Steven Bart. Pustozvonov. Bart za 3. Evo izjednačenja. Amerikanac koji 2011. godine na evropskom prvenstvu igrao za nacionalni tim Ukrajine. Savanović za 3. Evo trojke Duška Savanovića, kapitena reprezentacije Srbije na ovoj utakmici. Član Anadolu Efesa u prošloj sezoni. Druga trojka za reprezentaciju Srbije koja ima 3 poena prednosti, 8-5. Pokušava odmah da vrati trojku Bart, nema njegovih poena. Šest minuta, 30 sekundi do kraja prve četvrtine u dvorani u Laktašima. Srbija vodi protiv Ukrajine 8-5. Dobar protok lopte. Fauliran je Miloš Teodosić koji će na liniju slobodnih bacanja. Teodosić koji je prošao košarkašku školu FMP-a. Odlične partije je prikazivao u dresu Olimpijakosa koji je napustio na početku ove sezone i prešao ekipu moskovskog CSKA. Srbija vodi 10-5. Bart, odlična odbrana. Nemanje Bjelice. Bjelica. Paunić. Povratni pas, ali na pamet je bacio ovu loptu Paunić i onda je morao ličnu grešku da žrtvuje Miloš Teodosić kako bi zaustavio igru u tranziciji ukrajinske reprezentacije. Ukrajina je na Eurobasketu 2011. godine igrala u grupi D. Zabeležili su dve pobede i tri poraza i zauzeli su peto mesto u svojoj grupi. Pobedili su Belgiju i Bugarsku. Konačno su uspeli Ukrajinci da naprave akciju za Kravcova, međutim, on nije pogodio iz ovog poluhoroga. Fuliran je Štimac. Štimac će... Ipak neće biti slobodnih bacanja. Da, ranije je bio faul koji je napravio Pustozvonov. Teodosić.
Štimac, Savanović, Teodosić, brz šut Miloša Teodosića, nema njegovih prvih poena iz igre. Steven Bart. Usmeren Bart u levu stranu, sada prodor uz čelnu liniju. Dobar potez Amerikanca u dresu ukrajinske reprezentacije, pet poena Stevena Barta. 5 od 7 poena za Ukrajinu postigao je ovaj playmaker Bjelica i on ume da odigra na poziciji playmakera, konkretno u prvoj sezoni u ekipi Crvene zvezde. Svetislav Pešić ga je koristio upravo na toj poziciji, a Savanović je namestio ruku. Duško Savanović 2 od 2 u šutu za 3 poena, ukupno 6 poena Duška Savanovića. Srbija vodi 13-7. Pustozvonov. Za Birčenko, Bart. Evo lopte na niski post. Maksim Kornijenko ulazi u igru. Rezultat je 13-7, a ne 13-5. Ukrajinci su ispunili bonus, pa će biti slobodnih bacanja za Vladimira Štimca, koji tako ima priliku da se upiše u listu strelaca. Perović je povređen u reprezentaciji Srbije, Krstić je povređen. Novice Veličkovića nema, Raduljica i Rakovice nisu pojavili na početku priprema nacionalnog tima, tako da na poziciji centra reprezentacija Srbije u ovom trenutku ima trojicu igrača. Jedan od njih je Vladimir Štimac, tu je i Mile Ilić, a tu je i Dejan Musli koji će u sledećoj sezoni nositi dres Partizana. Jedno od dva slobodna bacanja pogodio je Vladimir Štimac, 14-7 vodi reprezentacija Srbije. Dobra akcija Ukrajinaca, sjajno izrađena pozicija i zakucavanje Vjačeslava Krapcova. 14-9, još jedna sjajna asistencija koju je napravio Steven Bart i uglavnom od njega polaze sve dobre stvari za ukrajinsku reprezentaciju. Teodosić još jednom iz pick and rolla sa Štimcem kreće akcija reprezentacije Srbije. Dobar na ofanzivnom skoku Nemanja Bjelica. Teodosić. Jedna loša dijagonala, nije mogla ova lopta da prođe do Paunića, ali grešku u koracima napravi je Steven Bart. U igru ulazi i Gladir. Još jedno poznato ime za one koji su gledali špansku košarkašku ligu na kanalima Arena Sporta. Savanović. Ovaj put nije pogodio, ali evo ofanzivnog skoka Štimca. Bjelica konstantno pokušava da postuje Maksima Pustozvonova. Štimac, povratni pas, jedan protok lopte. 3 sekunde. Trebalo je šutirati. Evo Nemanje Bjelice. 2009. godine debitovao je u reprezentaciji posle zaista sjajne sezone u dresu Crvene zvezde i Nemanja Bjelica je u debitantskoj godini u reprezentaciji osvojio medalju na evropskom prvenstvu. Ulazi Partizanov tandem u igru. Danilo Anđušić i Vladimir Lučić. Anđušić, izuzetan šuter. Nezgodna situacija, nadam se da se ovde niko nije povredio. Na kraju sve u redu. I sa košarkašima Srbije i sa igračima Ukrajine. Savanović, Štimac, Štimac. Nema poena Vladimira Štimca. Za sada ne uspeva da pogodi iz igre centar srpskog tima, 14-9. Ulazimo u posljednja 3 minuta prve četvrtine. Gladir gubi loptu još jednom da su Ukrajinci na ovaj način otvarili kontranapad reprezentacije Srbije. Nisu se oglasile sudije posle ovog kontakta Savanovića i Stevena Barta. Teodosić.
Savanović, lepa finta šuta Duška Savanovića, onda pivotira i promašuje ovaj šut. Kapitan reprezentacije Srbije koji je dalje najefikasniji sa 6 postignutih poena. Steven Bart, neprecizan pas, još je neizgubljena lopta Ukrajinaca, izgubljene lopte na jednoj i na drugoj strani. Ljuti se sada Dušan Ivković na košarkaše Srbije koji su opet težili egzibiciji, to dodavanje iz odbojke Lučića za Duška Savanović je na kraju rezultovalo izgubljenom loptom. Igra se dosta brzo, shodno tome ima i izgubljenih lopti na jednoj i na drugoj strani. Dmitri Galebov je faulirana. Evo, Mile Telića i Milana Mačvana u igri. Zajcev. Ofanzivni skok. I evo poena za Maksima Kornijenka. 14-11 prilaze Ukrajinci na 3 poena minusa. Teodosić. Fauliran je Miloš Teodosić. Biće slobodnih bacanja. Teodosić na liniji slobodnih bacanja, za sada 3 od 3. Četiri od četiri, Miloš Teodosić. Izašao iz igre Miloš Teodosić, evo Nemanje Nedovića, sada već bivše košarkaša Crvene zvezde koji će karijeru nastaviti u Litvani. Još jedna izgubljena lopta Ukrajinaca, Gladir je pogrešio, Andžušić. Neće biti priznati ovi poeni, ali bit će još slobodnih bacanja za reprezentaciju Srbije. Izgleda da je Kornijenko napravio faul. Ovde Andžušić pokušava iz kontakta, a faul je napravio Igor Zajcev koji je odgurnuo Vladimira Lučića. Lučić sigurno u prvom pokušaju sa linije slobodnih bacanja, krilni centar Partizana, aktualnog šampiona Srbije. Lučić 2 od 2, minut 17 do kraja prve četvrtine. Srbija ima 8 poena prednosti, 19-11. Novi ofanzivni skok reprezentacije Ukrajine napravio je Kornijenko. Novo vreme za napad imaju Ukrajinci. I bit će i slobodnih bacanja za ukrajinski tim. Prvo ličnu grešku je napravio Mili Ilić. Prošlu sezonu odigrao je u ekipi Crvene zvezde Beograd. Vidjet ćemo da li ostaje u klubu ili će potražiti, kako se to popularno kaže, inostrani angažman. Mile Ilić. Kornijenko sigurno u prvom pokušaju sa linije penala. 2 od 2, Maksima Kornijenka, 4 njegova poena. 18-13 vode Ukrajinci. Nedović. Nedović prošle sezone u Crvenoj zvezdi znatno više vremena je provodio na poziciji beka šutera, ali rekoh već, ima problema Srbija na poziciji playmaker, deficit igrača, sjajna asistencija Mačvana za Mileta Ilića, jedan od najlepših poteza u dosadašnjem toku meča. Prvi poen za Mileta Ilića. Odličan prodor, čak trojicu igrača je na sebe navukao Milan Mačvan i asistirao Miletu Iliću. Mačvan koji u prošloj sezoni
kao pozemljeni igrač Makabija iz Tel Aviva igra u Partizanu. Ponovo 7 poena prednosti za reprezentaciju Srbije. Na kraju prve četvrtine 5 poena prednosti ima srpski tim 20-15 protiv reprezentacije Ukrajine u prijateljskoj utakmici u Laktašima. Heba, jaka voda, jaki ljudi. Heba, zvanična voda košarkaške reprezentacije Srbije. Razor is back. Impossibly thin. Smart and fast enough to wirelessly pull your home computer files from anywhere in the world. And make Kevlar strong. The new Motorola Razor. Zvezda nastupa u jedinstvenoj formaciji 1-5-1. U prvoj liniji kapiten, neverovatna ponuda. Pretplata za Zvezda postpaid tarife 1 dinar. Sredinu čine 5 friends and family brojeva sa razgovorima za 0 dinara i u liniji odbrane Zvezda telefon za samo 1 dinar. MTS, imate prijatelje. Evo u kadru američkog stručnjaka Mike'a Fratella, rekao sam već, zaista fantastična trenerska karijera. Jedan od trenera koji imaju odličan učinak i rating u NBA ligi. 667 pobjeda u regularnoj sezoni napravio je Mike Fratello. Rekao sam već, Atlanta Hawks, Cleveland Cavaliers i Memphis Grizzlies, klubovi sa kojima je radio. Nova trojka za reprezentaciju Srbije. Pogodio je Nemanja Nedović. Osam poena prednosti ima srpski tim, četvrta trojka. Dve je pogodio Savanović, jednu Paunić. I evo sada pogađa Nemanja Nedović. Gladir. Iskakanje odbrani od pick and rolla Mileta Ilića. Uz zvuk sirene još jednom poentiraju Ukrajinci. Poentirao je Dmitri Galebov. Sjajna asistencija Danila Andžušića za Mileta Ilića. 4 poena Mileta Ilića. Brzo ide lopta u igri reprezentacije Srbije. Faul je napravio Lučić. Sjajna asistencija bez gledanja Danila Andžušića. Nema trojke za reprezentaciju Ukrajine. Skače Mile Ilić. Nedović pa Mačvan. Agresivna odbrana na Nemanji Nedoviću. Lučić. Mačvan. Mačvan gradi poziciju na niskom postu. Mačvan, biće slobodna bacanja za Milana Mačvana. Liču grešku napravio je Sergej Gladir. Mačvan igrao je za ekipu FMP-a, odatle prešao u Hemofarm. Sa epitetom najkorisnijeg igrača Jadranske lige u trenutku kada je iz nje odlazio, prešao u redove Makabija, tamo je odigrao polusezonu. Na početku prošle kao pozemljeni igrač
prešao je u Partizan. Tačnije, pošto je sezona već počela. Tako da u prvoj polovini sezone Jadranske lige Mačvan nije mogao da pomogne Crnobelima. Jedno od dva slobodna bacanja, 26-17 vodi reprezentacija Srbije. Mačvan koji je prošao kroz praktično sve reprezentativne selekcije i on je 2009. godine učestvovao u osvajanju evropskog srebra. Zajcev. Brži je Zajcev od Mileta Ilića. Lako je prošao pored centra reprezentacije Srbije. Nova lična greška Mileta Ilića. Na liniju slobodnih bacanja će Igor Zajcev. Nije Zajcev pogodio prvo slobodno bacanje. Drugi put precizniji. Prvi poen Zajceva na ovom meču u Laktašima. 26-18 vodi reprezentacija Srbije. Ilić. Uručenje lopte za Danila Anđušića. Anđušić skupljaju odbranu. Ukrajinci dobro popunjavaju reket, ali Srbija fantastično šutira za tri poena. Peta trojka za reprezentaciju Srbije. Prvi poen iz igre za Milana Mačvana. Prvi put razlika je dvocifrena, plus 11 ima srpski tim, 29-18. Galebov pa Zajcev, Gladir. Gladir brzo se podigao na šut za tri, ali nije pogodio trojku Gladir. Ukrajinci i dalje na onoj jednoj pogođenoj koju je ubacio Bart. Pokušava za tri sada i Anđušić, on nije bio precizan. Kontrola skoka od strane Maksima Kornijenka. Gladir. Promašio je čist zicer sada Igor Zajcev. Lopta pripada reprezentaciji Srbije. Sada će nešto nižu postavu izvesti na teren Dušan Ivković, imajući u vidu da će Savanović zameniti Mileta Ilića koji ima dve lične greške, ali pre toga prvi timeout u Laktašima večeras. Moj tata je pravi heroj. On radi u Agruži. Tamo prave sve od piletine. Zdravo je i ukusno. Sve što proizvode je 100% domaće. I sve nastaje od njive do trpeze. Ti super proizvodi dolaze do hiljade porodica koje im ne mogu odoleti. Zato moj tata radi na važnom zadatku. Najbolje za porodicu. 100% domaće. Poena prednosti ima reprezentacija Srbije u prijateljskoj utakmici sa selekcijom Ukrajine. Meč koji se igra u Laktašima, u do poslednjeg mesta ispunjenoj dvorani u kojoj inače svoje utakmice igra ekipa Igoke. Ističe prvi timeout, još jednom pogled na ta najsvečanija mesta uz sami teren gde su i četvorica reprezentativaca Srbije koji što zbog povreda, što zbog taktičkih zamisli Dušana Ivkovića večeras nisu u sastavu srpskog tima. Savanović je već na prvom koraku napravio prednost, prodor uz čelnu liniju. Ličnu grešku je napravio Igor Zajcev. Evo još jednom. Duško Savanović imao je sjajno svetsko prvenstvo 2010. godine. Podsjetit ću vas, Srbija je na tom svetskom prvenstvu zauzela četvrto mesto. Zasrljao je sada Duško Savanović. Nema promene rezultata i dalje je 29-18. 20-15 završena je prva četvrtina, Gladir.
dosta ukrajinskih košarkaša igra u domaćem nacionalnom šampionatu. To su uglavnom igrači Dnjepra, Azovmaša. Evo Stevena Barta. On je sa 5 postignutih poena i dalje najefikasniji u reprezentaciji Ukrajine, izuzetno brzonog ovaj američki košarkaš. Bart, otvoren šut za 3, nema njegove trojke. Skače Mačvan, kažem, sada nešto niža petorka reprezentacije Srbije, sa praktično 2 četvorke u postavi igra Dušan Ivković sa Milanom Mačvanom i Duškom Savanovićem. Nemanja Nedović poziva rogove. 1-2-2 raspored igrača u napadu reprezentacije Srbije. Evo nove trojke za srpski tim. Sad je pogodio Lučić. Njegovi prvi poeni iz igre. Ukupno 5. 6 trojki srpskog tima. 32-18. Je rezultat ovih plus 14 je i maksimalna prednost reprezentacije Srbije. Nove izmene pravi Mike Fratello. U igru se vratio Zabirčenko. Puno izgubljenih lopti imaju Ukrajinci u dosadašnjem toku meča. Nedović. Mačvan. Opet skupljaju odbranu reketu Ukrajinci. Opet ostavljaju dosta prostora reprezentativcima Srbije za šut za 3 poena. Sada je promašio Nemanja Nedović. Steven Bart. Zabirčenko. Dosta preuzimanja odbrane iz Srbije, odlična odbrana i na kraju greška u koracima. Još jedna izgubljena lopta Ukrajine, visok intenzitet u odbrani reprezentativaca Srbije, insistira na tome Dušan Ivković, čovek koji na klupi reprezentacije Jugoslavije imao zaista fantastične rezultate, sjajan prodor Nemanje Nedovića, 5 poena igrača Lietuvosa. Okliznuo se Steven Bart, izgubio još jednu loptu. Eliop! Andžušić Lučić. 36-18 vodi reprezentacija Srbije. 7 poena Vladimira Lučića, koji je sada najefikasniji u srpskom timu. Već je plus 18 za reprezentaciju Srbije, rastrčali su se srpski košarkaši, počeli su da koriste ovaj izuzetno veliki broj izgubljenih lopti ukrajinskog tima, tako da mora Mike Fratello da reaguje još jednim timeoutom, imajući u vidu da se igra njegovog tima raspada u pravom smislu te reči. 18 poena prednosti ima Srbija, 36-18. I zaista je šteta što reprezentacija Srbije nije uspela da se izbori makar za te kvalifikacije za olimpijske igre. Objektivno, Srbija posjeduje kvalitet da, ako ništa drugo, potraži svoju šansu u tim kvalifikacijama. Međutim, splet okolnosti, između ostalog, na Eurobasketu u Litvani je bio takav da je Srbija prvo izgubila četvrtfinale od reprezentacije Rusije, a posle toga i odlučujuću utakmicu na turniru od Grčke. Ta utakmica je značila kartu za Venecuelu i za te kvalifikacije za odlazak na olimpijske igre u Londonu. I eto, u danu kada u Londonu počinje košarkaški turnir, Srbija igra prijateljsku utakmicu u Laktašima sa Ukrajinom. Najveći rivali reprezentacije Srbije u borbi za plasman na Eurobasket 2013. godine sasvim sigurno bit će selekcije Crne Gore i Izraela. To su timovi koji su učestvovali na evropskom prvenstvu prošle godine. Reprezentacija Srbije će se domaćoj publici predstaviti već 18. avgusta, kada dočekuje selekciju Crne Gore, Island
i Estonija i Slovačka su ipak reprezentacije koje ne spadaju u grupu favorita u kvalifikacionoj grupi, ali u reprezentaciji Srbije su više puta isticali da neće poceniti nijednog protivnika u ovim evropskim kvalifikacijama i da će pre svega maksimalno pristupiti svakoj utakmici. Maksim Kornijenko nagradio je sebe posle ofanzivnog skoka, 6 poena Maksima Kornijenka koji je za sada pravio problema reprezentativcima Srbije pod košem. Mačvan se otvorio u širinu, nije pogodio šut za 3 poena. Milan Mačvan. Bart. Pokušavaju sada da koriste 211 cm visokog Kravcova, mada je Milan Mačvan pokazao da ume da sačuva i znatno više igrače od sebe. Konkretno, Milan Mačvan je odličan posao protiv centara Crvene zvezde radi u finalnoj seriji play-offa srpskog košarkaškog šampionata, kada je recimo Vlado Jovanović izvodio iz igre Miroslava Raduljicu, a znate da je tu finalnu seriju zbog bolesti propustio Raško Katić, tako da Mačvan je tada radio dobar posao na niskom postu odbrani od sebe viših igrača. Štimac se umeđu vremenu vratio u igru u reprezentaciji Srbije. Štimac, odlična odbrana Kravcova, ofanzivni skok Štimca koji je pokupio svoj promašaj i postigao je poene. Štimac, prvi njegov iz igre, 3 ukupno. 38-20, Štimac koji eto, debituje praktično u seniorskoj reprezentaciji, igrao je za univerzitetski tim Srbije u nekoliko navrata. Jedan centaršut sada na drugoj strani za Birčenka. Opet otvaraju kontranapad reprezentativci Srbije, ali sačekao je Bart Lučića koji je napravio faul u napadu. Evo, po prvi put na današnjoj utakmici Marka Kešelja. Vidjet ćemo gde će nastaviti karijeru Kešelj, pošto napušta Olimpijakos sa kojim je osvojio titulu prvaka Evrope. Evo i Miloša Teodosića. Još jednog bivšeg igrača Olimpijakosa. Nedović i Lučić su otišli na klupu. Gladir, odnosno Bart, želio je da igra 2 na 2 sa Kornijenkom. Završilo se još jednom izgubljenom loptom za reprezentaciju Ukrajine, posle čega je Bart faulirao Milana Mačvana. Anđušić. Nerealizovan napad Srbije, jedna od retkih situacija gde Ukrajinci mogu da otvore igru u tranziciji. Međutim, nisu to odradili dobro izabranici Majka Fratela. Gumenjuk, jedan prilično loš šut i u kontranapadu još jedna atraktivna akcija reprezentativaca Srbije, Marko Kešelj. 20 razlike ima srpski tim, 40-20, to su ta sjajna dodavanja Miloša Teodosića. Nije bio eliup, ali pišu se poeni. I to Laki iz kontranapada i opet kradu loptu reprezentativci Srbije. Sada je kontranapad 3 na 3. Teodosić izgubio je dribling, Štimac, Kešelj pa Teodosić. Teodosić, stiže lopta do Anđušića, u autu je bio Milan Mačvan kada je stigao ovaj pas do njega. Samo 5 poena su postigli Ukrajinci u drugom desetominutnom periodu za sada. I upravo je ta odbrana nešto gde reprezentacija Srbije pravi razliku. Dobra odbrana Štimca. Lopta ostaje u posedu Ukrajinaca. Nije lopta stigla do Romana Gumenjuka. Evo Nemanje Bjelice koji ulazi u igru umesto Milana Mačvana.
skok Miloša Teodosića. Nesporazum Kešelja i Bjelice, nekadašnjih saigrača u ekipi Crvene zvezde. Novi poeni za Stevena Barta. Njegovih sedam, toliko je u reprezentaciji Srbije postigao i Vladimir Lučić. 40-22. Teodosić. Opet 2 na 2 sa Štimcem. Poslednji minut prvog poluvremena u toku. Lopta ostaje u posedu reprezentativaca Srbije. Štimac. Teodosić za 3. Brz izbačaj Miloša Teodosića. Njegovi prvi poeni iz igre, 7 ukupno. Još jedna trojka za srpski tim. Raste prednost reprezentacije Srbije u ovom trenutku. Plus 21. Za Birčenko. Sjajna rampa Štimca. Nema ni ofanzivnog skoka Romana Gumenjuka. Paunić. Smiruje Dušan Ivković. Reprezentativci Srbije traži da se odigra pun napad, da se uradi kontrola sata, kako se to popularno kaže, pošto je razlika između dva sata mala. 6,5 sekundi do kraja prvog poluvremena, 4 sekunde do isteka ovog napada reprezentacije Srbije, ali su faul napravili Ukrajinci. Tako da Srbija praktično do kraja prvog poluvremena može da drži loptu u svom posedu. Kešelj, jedan težak šut preko ruke. Paunić je dobro sve to ispratio. Malo je požurio Marko Kešelj, tako da je ostalo vremena za Paunića da pokupi tu loptu i da poentira. Odlična četvrtina reprezentacije Srbije. 45-22 prednost srpskog tima koji ovu četvrtinu rešio u svoju korist rezultatom 25-7. Dakle, samo 7 poena su postigli Ukrajinci, puno izgubljenih lopti ukrajinskog tima, puno ukradenih lopti reprezentacije Srbije koja je često poentirala iz kontranapada iz te igre u tranziciji. Sve u svemu, jedno dobro prvo poluvreme, naročito dobra druga četvrtina za izabranike Dušana Ivkovića, gde je najefikasniji Miloš Teodosić sa 7 poena koliko je ubacio i Vladimir Lučić, 6 poena Duška Savanovića, po 5 Nemanje Nedovića i Ivana Paunića, zaista sjajne procente šuta reprezentacije Srbije, naročito za 3 poena. 7 trojki ubacili su reprezentativci Srbije u prvom poluvremenu. Sa druge strane, Ukrajina za sada zaista nije pokazala mnogo na ovoj utakmici. Najefikasniji u ukrajinskom timu je Steven Bart sa 7 postignutih poena. Maksim Kornijenko je postigao 1 poen manje. Ovo je onaj prodor Nemanje Nedovića. U drugoj četvrtini Srbije je napravila čak plus 18. Jedna od najatraktivnijih kombinacija Eliup koji su odradili Andjušić i Lučić. Ukrajinci su promašivali i Zicere, jedan od retkih pogodaka ukrajinskog tima. Kornijenko, ovo je pokušaj Eliupa i poeni Marka Kešelja. Jedan od retkih, kažem, atraktivnih poteza, korisnih poteza ukrajinske reprezentacije u drugoj četvrtini bio i ovaj pogodak Stevena Barta. Srbija-Ukrajina 45-22, pauza od nekih desetak minuta, pa se slikom vraćamo u laktaše i nastavljamo praćenje ove prijateljske utakmice u sklopu priprema za kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2013. I can make it real.
Bićete u centru pažnje. Naviknite se, a imat ćete i svog ličnog asistenta. Samsung Galaxy S3 za 1 dinar uz paket Mixnet XXL ili uz nov ekskluzivni paket Meganet uz koji dobijate i besplatnu uslugu Mobile TV. MTS, imate prijatelje. A broj lične karte? Aha! Broj lične karte. Pogrešan datum. Ja.